U petak, 17. novembra 2017. godine, upokojio se u Gospodu u 90. godini života protojerej Mladomir A. Todorović, profesor i dugogodišnji rektor Karlovačke bogoslovije. Rođen je 27. februara 1928. godine u Bresnici kod Čačka. Završio bogosloviju u Prizrenu, Bogoslovski fakultet u Beogradu, bio profesor bogoslovije u Prizrenu od 1955. godine, a u Sremskim Karlovcima od 1966. Rektor Karlovačke bogoslovije bio je u periodu od 1977. do 1993. godine, kada je otišao u penziju. U ponedeljak, 20. novembra, u Sremsko-Karlovačkoj sabornoj crkvi, biće služena za upokojena liturgija sa početkom u 9.30 časova, potom opelu u 12 časova i sahrana u 13 časova i 30 minuta na Čeratskom groblju u Sremskim Karlovcima.